У имя Аллаха, милостивого, самилостивого. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، مي سمو دوشلي دو مسجد كوبا او اوغلادو يلي هيستورياتا مدينة. مسجد كوبا نالازي سي يوغو زابادنو او ودنسو نا بوسلانيكو صلى الله عليه وسلم جانيو a udaljen je od nje oko 5 km. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem čineći hidžru došao na domak Medine, odsjeo je znači na ovom mjestu izvesni period od potomaka Amra bin Aufa bin Malika na Kubalu. Postoje razilaženje među islamskim učenjacima koji je period proveo poslanik sallallahu alejhi ve sellem na tom mjestu. I tu je sagradio džamiju. I to je bila prva džamija u islamu. Prije, znači, medinske džamije, sagrađena džamija na Kubalu. Prva, znači, džamija koju su muslimani sagradili u islamu, mislimo, jeli, koju se gradili muslimani, jeli, ovaj, naravno, prije toga je bila, jeli, ovaj, bila je, znači, Kaaba i ono što je bilo oko Kaabe, ali je ovo džamija koja je sagrađena, znači, nakon objave. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: na mesčidu na usi se ale takva mi evoli javnin e hako en tekume fi. Kaže, džamija čiji su temeli već od prvog dana postavljeni na bogobojaznosti, zaista više zaslužuje da u njoj na namaz staješ. I u njoj su ljudi koji se vole često prati, a Allah voli one koji se mnogo čiste. Ovaj ajet je objavljen povodom džamije koja je, čiji su temeli udareni na bogobojaznost. Koja je to džamija? Oko toga postoji razilaženje među islamskim učenjacima i jesmo to spominjali? Nismo. Razilaženje je, jedni kažu da je to poslanikova sallallahu alejhi ve sellem džamija i u tome kontekstu ima hadis kod Muslima u Sahihu, a iz drugih predaja zaključuje da je to mesdžid Kuba. Pa je ispravno, kako kažu islamski učenjaci, da je jedna i druga džamija da je sagrađena na čemu? Na bogobojaznost. Na bogobojaznost. Znači da je jedna i druga džamija sagrađena na bogobojaznost i nema smetnje, znači da se odnosi prevashodno na jednu od njih, a i da druga znači ulazi u to značenje, jer se tako znači zaključuje jeli, iz hadisa. Pa je Mesdžid Kuba, znači, iako su ljudi pokušali da naprave, znači, pored Mesdžid Kuba, drugi mesdžid koji je Mesdžid Deram. Mesdžid koji je da unese znači smutnju i razdor među muslimane. Jer gdje ima jedna džamija i koja nije popunjena, ne treba praviti drugu džamiju. Jer ta druga džamija je napravljena, znači džamija se pravi da bi se znači, ovaj, u njoj Allah obožavao. I što je više ljudi u jednoj džamiji, bolje je šta? Džemat. Jer bolje je džemat, ima više klanjača. Jeste, bolje je. Bolje je džemat. Jer kako je došlo u hadisu da je namaz četverice je bolje od namaza dvojice, a namaza smerice je bolje od namaza četverice. No tako? Ovaj. I što je veći džemat, veća je nagrada. Jer uzvišen je Allah, znači, voli da se ljudi okupaju u jednom džematu i da se, znači, ne cijepaju, da se ne poodvajaju, znači, da je, ovaj, da su ta razilaženja, znači, što manja, znači, među vjernicima, iako je, nažalost, umet iskušan time uveliko. Uveliko je, znači, umet time iskušan. I malo je onih koji kažu ne zbog koristi opće koristi muslimana, ja neću nešto raditi i neću, nego obično, znači, cijepanje džemata, znači, ovaj, to je, znam neke džemate u Europi, od jednog džemata su četiri napravljena. Od jednog džemata. I pored, nakon što su napravljena četiri, bela je u tome što ljudi su neprijatelji i prvo pitanje kad stane s tobom, kaže, u kojoj džamiji klanjaš? I nakon toga se, znači, onda, jeli, ovaj, selekcija se vrši
to nije bio sunnet poslanika sa osamljenom napravio jednu džamiju i se vjernicom okupljali kada je došao. Nakon toga se preselio u Medinu i napravio je znači, u Medini centralnu džamiju, znači koja je ostalo današnjih dana i zato u Medinu vrijeme poslanika sa osamljenom nije se džuma pravila samo. Džuma se klanja u centralnoj, imamo i džamiju, najveća džamija koja može druge male džamije se pozatvaraju i klanja se u glavnoj džamiji, znači džuma. Postoji znači razilaženje među učenjacima da li se citiranim ajeto misli na poslaniku sa osamljenom džamiju u Medini ili pak na mjesecu do Kuba, što je mišljenje većine učenjaka. Većina učenjaka kaže sa ajeto odnosi na... Međutim, imamo odredu Sejda al-Hudrija prenosi da je vjerovjesnik sa osamljenom upitan u džamiji čiji su temelji postavljeni na bogobojaznost, pa rekao to je ova moja, to jeste medijinska džamija. I tako je zabilježio Muslim u svome sahihu. A ima predanje kod Ebu Davuda od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao o ajetu, u njoj su ljudi koji vole često da se peru, kaže objavljene u vijesti stanovnika Kuba, prali su se vodom nakon fiziološke potrebe pa je spušten ovaj ajet. I ovaj ajet je došao u kontekstu govora o misli Kuba. Pa se znači imamo je tako predanja iz kojih se može razumjeti da je jedno i da je drugo. Da je jedno drugo. Tasprima na Šegređi, tasprima na Eftališ. Pa je, po ovome bi moglo biti najispravnije mišljenje da se odnosi znači i na jednu i drugu džamiju. Šegla sam u temije kaže, ajet džamija čiji su temelji već od prvog dana postane na Bogu bojasta objavljen je povodom džamije u Kubao, ali se propis odnosi i na džamiju koja je preča od Kubao, a to je medijska džamija. I to je lijepo pomirenje, znači argumenta, jel tako? I moglo bi stvoriti kao preferirajuće po ovom pitanju. Tako da čovjek ne bi kazao kako to postoji kontradiktornost među hadisima, kako postoji, kako može biti i za jedno i za drugo. Može biti, znači, da se odnosi i na jedno i na drugo. Odlike džamije Kuba. Prvo, vrijednost namaza u ovom mesdžidu je, kako je došao od Isaha ibn Hunejfa, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao ko dođe u ovu džamiju, tj. Mesdžid do Kuba, klanja u njoj kao da je obavio umr. Kao da je obavio umr. Pogledajte kako uzvišen Allah milosti proroka. Kako im daje mogućnost znači, da obave, da jednostavno, znači mjesto, taj drugi put da podnesu tavaf, saj, sve to, dođe klanja dva rekata i vrati se i nagrada kao da je obavio umr. I onda čovjek nakon toga dođe i na sudnjem danu pokuša se tražiti opravdanje. Kako opravdanje? Imao se opravdanje da zaradiš dobri dijela i da ti se Allah nosio ti dobri dijela smiluje pa da te uvede ili da te uvede u džennet. Dalje, redovni obilazak Kuba od strane poslanika sa osrame. U šta to ulazi? U... Dobro, danas nije bilo izraka. U šta? Ulazi u odlike Kuba, zato što ga je poslanik sa osrame šta redovno posjeti, dolazak poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovu džamiju, znači redovno ukazuje da ta džamija ima posebnu šta? Odliku, protivno ne bi dolazio, da tako, klanjao bi u nekoj džamiji koja je bila bliža, znači, jeli, u Medini. Ibn Omar kaže, dolazio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u mesdžid Kuba svake subote jašući ponekad, a ponekad pješice. Znači, dolazio bi, ili ovako i ovako, kako došlo kod Buharije kod Muslima. Mi kad odemo na umru, idemo u autobusu. Ne jašemo, niko nema ni jako. I opet ljudi preferiraju spavanje u odnosu da odu. Pojedinci naravno, ali pojedinci pa kad kažu umora nešto i on spava, to ti je znači prilika idealna da odeš i da uzmeš znači, tu nagradu, pa ne treba čovjek sve se poigravati. Spavati može uvijek, da tako spavati može uvijek, ali ova nagrada ne treba se znači propustiti. Malik jedne prilike došao u mesridu Kuba i klanio je dva rekata, potom je rekao subhanallah, kolika je vrijednost ove džamije, kada bi bila udaljena mjesec dana hoda vredelo putovati k njoj, koji izadi iz svoje kuće s namjerom da u njoj klanja četvrt rekata, vraća se nagradom, umre. Tako je rekao Ibn Malik, to bilo živo šepe u svom delu Ahbaru Medinu. Sad Ibn Kas je govorio, draže mi je klanjati dva rekata u Kubao,
nego da postim Bejtul Makdis dva puta. Kada bi ljudi znali kakva je nagrada po Bavu, žurno bi jahali k njemu. Žurno bi jahali k njemu. Dobro. Žurno bi jahali k mesčinu. Jel dozvoljeno je putovati da nesi u Bavu? Sada ovdje ti kupiš sebi novo auto, pripremiš ga i kaže, odoh klanje dva rekiata u mesečinu kluba u Medinu i... Nije dozvan. Jer poslanica u svemi kaže, sedla se ne pritežu osim na tri džamije. Svet je džamio Meki i u mesečinu Aksao i jel, da moje džamije. Pa putovati s ciljem ibadeta ne možeš, osim ako imaš argument. Znači, kada bi se ovdje kupio sada auto, mahsus si sebi kupio auto da odeš na Ajdutovcu. Ideš na Ajdutovcu. Taj put koji hoćeš da ideš na Ajdutovcu radi ibadeta mora imati šta? Dokaz. Moraš imati propusnicu. Jer te dole u Prusci odmah zaustavi i kaže ne možeš ni put. Ne imaš propusnice. Jer za ibadete treba propusnica, treba dozvola, treba dokaz. A čovjek kaže ja odo, ne znam, da gledam dole Boračko jezero, odo šetri po kutanju, idi, dok imaš para i goriva i vodi, pozvaj se koliko hoćeš. To nije poprimno čega, svojstvo ibadeta. E, ovo je razlika. Kada se kaže ne smije se putovati osim tri džamije, kada znači ja ne smijem putovati da postim tetku, ne znam, u Bugojnom, u Bihaću. To nije putovanje koje je vjerskog karaktera, nije prevashodno njime cilja ibadet, je li tako? Nego spalje rodinski vez, zašto je to. Pa ovdje kada je rekao sad Ibn Vakas, kaže, ljudi bi putovali k njemu. Šta će mi sad? Oni koji bi se našli u Medinu. Oni koji se našli u Medinu. Ljudi bi, kaže ovdje, kaže, kad bi ljudi znali kakva je nagrada, njemu kaže, žurno bi jahali k njemu. Pazite, ovo su prvije stava. Druga stava. Ponekad se govori nešto, a ne cilja se ono što se razumije iz spoljašnjosti. Hajde ovako, da vam jasno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će doći vrijeme kada će islam biti dominantan, raširit će se mir. Kaže tako da će žena smjeti putovati iz Jemena u Šam i neće se bojati nikoga osim Allaha i vuka za svoje stado, a potom vuka za svoje stado. Znači li to da je žena dozvoljena sama da putuje? To se hoće kazati, kada bi sama putovala, ne bi se šta. Tako i ovo hoće kazati, kada bi bilo dozvoljeno putovanje, vrijedilo bi da ljudi uzješu jahalicu da putuju sa krajnjeg istokog zapada, da je barek jada, zbog čega viruse. A nije htjelo se kazati da je dozvoljeno putovanje. Pa znači, treba riječ razumijevati, riječ ashaba u skladu sunneta. A ako dođu da se ne mogu razumjeti tako, onda se odbace riječ tako ashaba, odnosno odbace u smislu da sunnet treba slijediti, a riječ ashaba onda bi njeha mišljenja koja znači nisu u skladu sa sunnetom. Pa putovati izričito radi džamije, mjesto do Kuba nije. Znači čovjek živi, ne znam, na domak Medine. I želi putovati, odo kaže da putuje, masu ili da put radi dva rekiata, kaže ga ne. To je neispravno. To je neispravno. I čovjek kada bi zavjetovao se da će putovati na mjesto do Kuba. Kaže, Allahu se zavjetujem da odo, ne znam, posle Ramazana odo, da klanjam u mjesto do Kuba kod imama četiri pravne škole, kako spominje Šekli sami kod imaju svojim tetvama, ne smije ispuniti zavjet. Jer je to suprotno čemu? To je kakav se čovjek sad nas kaže, zavjetujem se Allahu da ću posle Ramazana. Svi jedan ispuniti zavijet. Tako i, znači, i ovdje. U drugom dijelu Šeha Islama Ibn Tejmije kaže u Iktidau Sirat al-Mustaqim ima dijelo koje je štampano dva toma, kaže pohvala je posjeti džamiju Kuba ko se nalazi neposredno u njenoj blizini, recimo kao u Medini, ali nije legitimno putovanje iz daleka tim povodom. A na drugom mjestu kaže, neće se putovati eksplicitno radi posjete mjeseca Kuba, jer
nije jedna od tri džamije, iako je pohvalno posjetiti ovu džamiju onome ko se nalazi u Medini, jer se takav postupak ne tretira posebnim putovanjem. Jer ti iz Medine, kad ideš, ti su stvari šta unutar Medine i to što putuješ nije put. Pa znači čovjek je tu i to se usput i poslanik je sa osam tako činio. Ali znači iz daleka da se dolazi da sad Mekija jedan kaže odo da vidim tu mesiju do Kuba, nisam nikad tamo bio. I upali auto i dođe i planja dva rekata i vrati se u šta? U Meku, kaže mu naš. Dođe u džamiju poslaniku u samom osaname, planja dva rekata, poselami poslanika u samom osaname, sjedni uči Kur'an i onda nakon toga odeš da postimo, kaže mu nije problem. Jer nisi prevashodno putovao radi čega? Radi džamije, jeli radi mesiju do Kuba. Pa su sve džamije na zemlji iste po tom pitanju, pa čak i Mesidu Kuba se razlikuje od drugih džamija, iako u Mesidu Kuba imamo šta dodatnu nagradu za nas. Imam Bedurdina, ajni hanefijski učenjak koji ima komentar na Buhari Sahih koji zove Umdetul Kari, koji je štampano 25 tomova, jedno divno djelo, on je inače od velikih hadisa hanefijske pravne škole, kaže, dolazak poslanika za osrme u Mesidu Kuba, jašući ne tretira se putovanjem u toj džamiji, tako da se hadis koji zabranjuje putovanje u svijetu i džamiji ne odnosi na Mesidu Kuba u ovom slučaju. Dobro, znači koji je u Medini. Dobro. Imamo li mi hadis u kome se uvišestručuje nagrada ili spomenuta je višestruka nagrada onome ko klanja u Mesidu Kuba? Nema. Znači imamo nagradu umre, ali nemamo da kažemo namaz u Mesidu Kuba je vrijedniji za 10 puta ili 15 ili 50 mimo ove tri džamije u odnosu na druge, znači sve mesečine. Nemamo toga nisa. Nego imamo nagradu čega? Umre. Pa da neko kaže moj namaz je u Mesidu Kuba bolji od tvog namaza, ne znam, na drugom nekako u Rijadu ili u Sarajevu ili u Beču, nije bitno, 10 puta, kažemo, nema. Tvoj namaz ima nagradu, umre. A da je nekoliko puta više bolji, takav dokaz nema. Dobro. Adžve medinske datule. U vrijeme poslanika, za osnovne, osnovna hrana ljudi su bile dvije crne stvari. Dvije crne stvari. Voda i datule. Da će mi kazati, otkada je to voda crna postala? To samo u poplavama može biti tako kad mulj nosi crna. Otkada je to voda crna? Kažemo, u arapskom jeziku često se dvije stvari koje su srodne, jedna uz drugu, pripiše se jednoj koja je od njih poznatija ili kod ljudi ima posebnu vrijednost, a ciljaju se dvije stvari. Kao da kažemo, El Kamerani, dva mjeseca. Nemaju dva mjeseca nikako, ima jedan. Je li tako? Osim od nas koji imamo naočare, je li tako? Možemo vidjeti dva. Dva mjeseca misli se sunce i mjesec. Ali su sunce i mjesec ne razdvojili, je li tako? Po pitanju računanja vremena, po pitanju... Kao kada se kaže Omeran, dva Omera. Misli se nebo Bekra i Omera. El Haremein, dobro, ali ovdje El Haremein se cira, to je zaista dva Harema. Daista sva harima, jedan harim i drugi harim. Ali kažemo dva omera, niz dva, Ebu Bekr nije omer. Ali zato što su njih dvojica bili uvijek, ja tako, zajedno, nikad se razdvajali nisu, zato su razdvajali, znači kao i voda i datule. Datule su crne, ja tako, one prave, ovo što mi jedemo po euro i po kila, ništa to, govorimo o tome. Znači datule one prave, ja tako. I voda je, zato što datule ne idu bez vode, tako. Pa je to znači spojeno, i kod nas budu mogu nazvati svoj dan, dvije crne stvari, misle na kahvu i duhar. Ne može, Sahih isto koji i Haremin. Jer je Sahih Buharin, Sahih Musaki, on je dva Sahih. Znači, Saki je Sahih. Nije znači ništa uzelo svojstvo drugo, ne Saki on je nazvan Sahih. A tako da rekom, ne zbori da kaže kako to dvije crne stvari, voda i datule. Kažemo, to je poprimilo zato što su zajedno i to je bila najčešća hrana i to je blagodat za koji čovjek pita summa letus elune jeume iznina min na'im i toga ćete danas sigurno pitanje biti za blagodat.
za blagodat su ovdje u nama tefsiri da je to Ibn Abbas tefsiri vajet, kaže to je kašika meda, zaloga je meda i, ovaj, i gutka je vode koju popiješ nakon toga. To su blagodati. I došlo u hadisu Džabira koga bliži imam Nesai u svom delu Kubra sa ispravnim lancem, da je došao poslanik sa osrme kod ashaba, pa da su jeli datule i popili vode, kaže za to ćete biti pitan da su njih dao za te blagodati. Jer to je bila osnovna hrana koju je značio. Pa su u to vrijeme bile na stepenu žitarica, datule ili slično tome. Ove ađva, one su ove kao najukusnije, najnekše medinske, znači medinske datule, jeli. A u Medini ima oko 130 vrsta datula. To spominju islamski učenjaci, znači, to je spominio imam Esen Hudi i nabrojao, poimenično je nabrojao, znači ove datule, vrste znači datule, tako. Mi znamo datule, tako, kako god, kao jabuka ima preko 10.000 vrsta. 10.000 vrsta jabuka ima različite. Ali mi znamo jabuke, ja bih skupio jabuke. Ali jabuka ima 10. To vam je i sa datulama slično tome. Sad bi bih Vakas prenosio da je poslanik sa osvrame rekao ko svaki dan ujutro pojede 7 datula vrste ađa neće mu taj dan naškoditi ni otrov ni sihr. A u drugom predanju 26 stoji da je poslanik sa osvrame rekao u ađbi je u istinu lijek. Znači lijek je za onoga ko vjeruje da u tome ne kao zemzem. Lijek je onoga ko vjeruje i ko pije ko ovaj, pokusira. Ajde, baš ću probati da vidim ko će šta, a razat ću tetki da mi donese, da mi pripremi jel, nešto od onoga što je otrovni sir. To je ubjeđenje. Khalid ibn Walid je jedne prilike kaže za njega da je popio otrov. To je ubjeđenje, kao što je šehr Osama ibn Tajmije ljudima govorio koji su mazali se žabljim uljem, ko ulazili u vatru, kaže hajmo se okupati zajednički, kaže hajmo ući zajedno vatru. Idemo po tuš, istuširat ćemo se, da nema na nama nikako ulja i hajmo zajedno ući pa ne gori koja je nabatila. Pa nisu smijeli. Iako te nije za vatre, može izgoriti vatre, tako nije on. Ali je bio ubijeđen želeći pomoći šta? Allah uvjeruj da pokaže batil ti ljudi bio je spreman na taj izov i oni su smijeli. Pa je tako ovaj, srušio njihovo ubijeđenje. Evo, Rene prenosi da je poslanik sa osrame rekao ađba je iz dženneta, ona je lijek od otrova. Ona je lijek od otrova. I ovo predavanje su neki islamski učenjaci ocijenili dobrim, a neki vjerodostojni. Da je ona iz dženneta. U drugoj verziji stoji ađva je uistinu dženetsko voće. I ova je predaja slaba ovako, jeli, u ovom kontekstu. Imam el-Hatabi kaže ađva je lijek protiv siha i otrova radi blagoslova poslanika sa osreme i njegove dobe koji je uputio za medinske datule, a ne zbog posebne ljekovite materije koja sadrži ađva u sebi. I ova odlika vredi isključivo znači za ovu vrstu, a ne za sve vrste medijinske, znači datula. Neki učenjaci kažu da je poslanik sa osam svojom rukom na savjetu. Ne. Da je svojom, znači rukom se zadio. Međutim, ovaj, da li postoji za to argument, to je upito ispod. Imam Neovi kaže što se tiče broja 7, to jest znači da se pojede 7 datula, kaže, tako je zakonodavac spomenuo i njegova mudrost je ne dokučiva kao broj rekiata u namazima i nisabi zekiata u različitim vrstama imena. To je, ponekad ili zašto, tako je, danas mi čovjek kaže, mogu li ja, kaže, zaklati za muško dijete, kaže, jednu ovicu, kao akinu. Kažemo, ako nemaš za dvije, nisi dužan, jer te imaš dvije. A ako sad zakoniš jednu, pa nekada kasnije jednu, molim Allaha da to bude primjeno. Kaže, mi jedan rekao da ne moram, kaže, da mi uopće ne moram dvije, kaže, zaklati. Kaže, da može i pile, može bilo šta. Goluba može zaklati za akinu. Ne može tako, šerijat je odredio, uzvišeni Allah je odredio zašto je tako. I ne možeš ti sad doći kazati, pa dobro, jeste dvije rečeno, ali ja mogu i jednu. Ma ne, ako možeš dvije, onda trebaš dvije. Jer šerijat je odredio, možeš kazati, ja ću ovaj, podne 4 kjata, ali eto, ovaj, nešto sam u žurbi sam nekako i pa ću tri. Ne ide tako. Znači, moraju se poštovati ili šerijatske norme i pravila koje postoji zakonodavac. Ajša, majka vjernika, je bolesnica preporučivala da jedu 7 ovi ađe i datula na tašte. Znači, da, jeli, da, što mi kažemo, da, kako kažemo, na prazni stomak. Brdo Uhud.
Brdo Uhud je poznato brdo koje se prostire sjeverno od Medine i svega par kilometara udaljeno od džamija Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegova širina iznosi oko 6 km. I sastavljeno je iz brojnih, znači visokih planina, tako da na prvi pogled djeluje kao lanac, znači brda koji su među sobom povezani. U jednom varšom hadisu koga prenosi Enes ibn Malik stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada se uzvišeni Allah pokazao brdu Tur, nakon što je Musa li zatražio, kaže, odletjelo je 6 brda, 3 su pala u Medinu, a 3 u Meku. I u Medinu su pali Uhud, Velikan i Raud, i Brdova. A što se tiče Meke, u nju su pali Hira, Sebi i Sebo. Ali ova predaja, znači, ima faličan vas prvi srca. I u treće hiđarske godine, u mjesec Ševalu, na ovom mjesecu se odigrala, znači, poznata bitka, i to je poznato, manje više kod je bio na Uhudu, znači o tome smo jeli pričali i gdje je bio, znači Džebel Ulajnein, gdje je postavio sa osam postavio strelance i tu je poginulo na tom mjestu 70 ashaba među ima Amidža poslanika sa osam. Ibn Abbas prenosi da je poslanik sa osam rekao kada su vaša braća izginula na Uhudu, Allah je njihove duše smjestio utrobe zelenih ptica koje se hrane dženeckim plodovima i koje se napajaju na dženeckim rijekama, okupljaju se oko zlata i sitih i okačeni u vladu Arša. Kada su vidjeli ljepotu života hrane i piće i boravka, kazali su, ko će obavijesti našu braću o nama da smo živi u džennetu, obskrbljeni da ne izbjegavaju džihad, niti da uzmiću na bojnom polju. Uzvišeni Allah je tada rekao, ja ću obavijesti da bude aj, nikako ne shvataj one koji spominu Allahom putu, znači da su mrtvi, oni su živi, obskrbljeni pod gospodara svoga. Pa je uzvišen Allah obavijestio tako ljude po tome. I ovo predaj ispravac. Ali kaže, ko će obavijestiti našu braću? Šta zaključujete iz ovoga, ko će obavijestiti našu braću? Možemo zaključiti, živi bili, koliko su ashabi bili dobročinitelji ljudima i koliko su im željeli dobro. Hajte i obavijestite da znaju pa da i oni dobiju ono što smo mi dobili. Nisu kada mi smo alhamdulillah dobili, ona bereke ti ako hoće, budu Kur'an i sunnet su tu neka radi. Nego ko će i obavijestiti? Znaš šta se ovo podsjeća? Da se podsjeća na onoga čovjeka u suri Jasin. Suri Jasin. Ja lejte kaumi ja'lemun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukrimin qila udkhul al-janna rečeno mu uđi u džennet kada je vidio šta je dobio kaže ja lejte kaumi ja'lemun kamo sreće kaže da nije daje prestao biti u džennet i tada ljudi kaže kamo sreće da moj narod zna ono što mi je moj gospodar dao i učinio me na počašćeno mjesto pa nije taj hajr prema ljudima prestao da bude i nakon što je dobio tu veliku nagradu. E to je, braćo, to je svojstvo mu'mina, vjernika, onoga koji poziva Allahu da ljudima želi dobro. I da nikada ljudima, znači, neće ubijeti nadu u njima, taman oni bili nepokorni. A čovjek je vjernik dalje, gdje mu da se pojavi ti svojom pojavom, ti si, jel tako, na neki način podgraš gospodaru. Pa kažu ovdje, ko će obavijesti našu braću o ovome da zasluže ono što smo im dobro. Allahov poslanik sa osvrme je obavješten putem sna o pogibi velikog broja ashaba na Uhudu. Ebu Musa Dašari prinosi da je poslanik sa osvrme rekao, vidio sam u snu da činim hidžu iz Mekke u zemlju sa puno palmi. Kaže, mislio sam da je to Jemama ili Hedžer, međutim ispostavio da je to Medina. Kaže, u ovom snu sam također vidio kako sam prodremao neku sablju i kako je njen vrh kako se njen vrh prebio. Objelodanilo mi se da je to ono što je zanesilo vjernike na Uhudu. Ponovo sam potresao, pa se vratila ljepša nego što je bila. To je opet ukazalo oslobođenje Mekke i jedinstvo muslimana. Znači, sablja, lomljenje sablje i vraćanje njen prvog i oblik u još ljepši, znači je simbolika bilo je za smrt šehida i oslobođenje Mekke. I kaže, u tom sam su također vidio zaklane krave, to je ukazalo na ubijene ashabe na Uhudu. Allah je kasnije dao dobro i nagradu za iskrenost nakon bitke na Bedru.
Imamo ovdje drugi hadise koji govore o ovom smislu, znači ovaj neće vas zamarati sa njima. U svakom slučaju, Allahov poslanik sa osrme je volio ovo brdo i radovao se njegovom viđenju. Jebu Humed kaže, vraćali smo sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme sa pohoda na Tebuk i kada smo se približili Medinu, reče, ovo je Taba, to je naziv znači za Medinu, a ovo je Uhud, kaže, brdo koje nas voli i koje mi volimo. I Enes ibn Malik kaže da se poslanik sallallahu alejhi ve selleme popeo sa Ebu Bekrom i Omerom i Osmanom Uhud, pa je podrhtalo brdo. Pa je rekao, kaže, smiri se Uhude, na tebi su vjerovjesnik, sidik, iskreni, dvojica šehida. Imamo različita predanja kojima spominje da je Uhud dženecko brdo. Da je Uhud dženecko brdo. Ali ovi hadisi nisu vjerovjesni. O tome da je Uhud dženecko brdo, ti hadisi nisu autentični. Znači nisu potvrđeni od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Hajar je rekao najvjerojatnije da je poslanik sa osrame volio Uhud zato što je jedno od dženeckih brda, kako se navodi u hadisu, Ebu Abese ibn Džebra poslanika sa osrame je rekao brdo Uhud nas voli, mi njega volimo, ono je dženecko brdo. Tako obilježi Imam Ahmed. Ja ne znam, u Mustanu nisam ja vidio ovaj hadis, nisam uspio naći. Ako je potvrđeno u dostojnost, onda je dženecko brdo. Ako je tako rekao poslanik sa osrame, onda je dženecko brdo. Ima predanje koga bilježi Ibn Šebbeh u dijelu Ahvaru Medine od Džabira da je poslanik sa osrame rekao, krenuli su Musa i Harun da obave hađ i umru. Kada su bili nedomak Medine, ostili su ispod Uhuda. Harun je bio bolestan. Musa iskopao mezar i rekao, brate moj, lezi u njega, ti ćeš umriti. Gledao je, kaže, pa je Allah ga usmrtio i onda ga je Musa tu ukopao. To je predanje koje se navodi, međutim, ovo nije poznato kao predanje, znači koje bi imao ga dostane na recimo nosilaca. I ima dvije manje u svome lancu i ovaj hadis. I stvar je onako kako tvrde Ibn Tejmije, Ibn Ebn Malik, da se ne zna kabur, pouzdanu kabur jednog poslanika, osim našeg poslanika s poslanika. Ne znamo, znamo Ibrahima El Halila da je znači u oblasti u kojoj je, na toj oblasti. Međutim, da znamo tačno precizno mjesto, mi to se ne znamo. Medinsko mezar od Bekija, ovo je glavno medinsko mezar, je znači koji se nalazi istočno od poslanikova sa osrame džanije i neposredno znači bilo dvorišta, površina je oko 180.000 kvadratnih metara. Znači jako veliko, znači 180 dunuma, je tako 18 hektara. I ograđena je znači visokom ogradom i tu je ukopano znači hiljada ashaba i učenjaka kroz generacije. Svi oni koji znači bili tu ili su živjeli u Medini ili zanesili smrt u prolazu, znači kroz Medinu. I u Al-Baqi je ukopan Ibrahim, sin poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ima predanje u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kopajte Boga prije, on će imati dojidu u džennetu koja će upotpuniti njegovo dojidu. I to predanje je ispravno. Ko će ima dojidu? Ibrahim alejhisselam, sin poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U Bekriji su ukopani Osman ibn Affan, Rahman ibn Auf, Sad ibn Waqqas, ibn Mas'ud, Ebu Sa'id al-Khudri, Ebu Hurajra, i Hasan ibn Ali, Sad ibn Muaz, i Al-Miqdad, i ovaj, brojni drugi, znači ashabi, Fatima, Rukaija, Umm Kulthum, ćerka Allahovog poslanika, znači većina supruga, znači ukopani su znači, u tom mjestu. I dolazio je poslanik, znači Boga mezara i tražio oprost znači, za ashabe, i to je došlo znači u raznim hadisima. I ovo mezare kada se dolazi, jel je kao drugo mezare, uči se doma, i to je znači propisano kod ovoga mezara. A bilo što drugo činjenje, bilo kakve druge stvari, je to samo, može biti samo šerijatska, znači suprotnost. Imamo dalje posjetu u Medini. U Medini je dozvoljeno posjetiti džamiju, znači posjetiti džamiju i kada čovjek ulazi, ući će desnom nogom, naučiti dobu za ulazak u džamiju, jedno doba i
nakon toga će paljati dva rekiata te jednu mjeseče. Znači, poslanikova sallallahu alejhi ve sellem džamija se u tom pogledu razlikuje šta od drugih džamija. Ulazi, znači, i klanja. Dobro. Paljati dva rekiata te jednu mjeseče. Hoće li u Reudi ili u bilo gdje u džamiji? Ne postoji hadis koji ukazuje da je namaz u Reudi vrijediji od namaza na drugom mjestu. Znači, ima da je to Reuda, da je to jedna od dženetskih baša, to da. Ali da je namaz tu posebno vrijedan, to ne. I ljudi ulaze tamo gužno i se znači klanjaju kao ljudi koji ulaze, znači klanjaju u onom hidžru, polukružnom zidu, znači ovaj, ne može čovjek ni ruku učiniti, kamo li sežda. I guranje, i galama, i gužva, i tako dalje. Namaz hoće, od namaza treba da ima, znači, korist. A to je da urodi plodom. Kako je to, ovaj, kako će uroditi plodom? Ja vjerujem da je koncentrisan više onaj ko stavi ispred sebe televizor, kao sutru i gleda svjetsko prvenstvo, nego onaj ko klanja na taj, tu gdje se ljudi guraju i gdje jedni, ovaj, znači, tu je udaranje. Faktički, znači, jedni drugi, ko će doći, znači, ko će doći, tu nema namaza. To je samo znači da možeš kazati, ja sam klanjao tu. To je više za pohvaliti, nego što može biti namaz u kome čovjek može biti šta? Smiren, da tako? Ne znam, možda griješim, možda je pretjerano ovako govoriti, ali ne znam da li postoji neko da može biti skoncentrisan u namazu, da ga sa sviju strana udare ili gure neprekidno u namazu. Čovjek prođe, možda te gurne iza leđa ili da se očiše, cijeli namaz ćeš ostati ovaj dekoncentrisan, a kako onda čovjek klanja na takvom mjestu? Jesu. Posjeta poslanikov sa osnovne mezara, i to je, znači, legitim u Medini, o tome smo govorili. Ima razno raznih ovaj, načina kako ti šta kazati, ona se razišla oko toga šta govoriti, šta kazati, znači kada se priđe, kada se dođe do mezara. U svakom slučaju nije tome došlo ništa od poslanika, samo znam šta da se god kaže i doma koja god da se učini, neće smijeti. I posjeta, znači, Kuba. Posjeta, znači, Kuba. To je ono što treba posjećivati, znači, a ne treba mimo ovoga ništa. Ovo je ono što se posjećuje u Medini. A posjećivanje drugih džamija, Kuba imamo posjeću svakako i jeli, vrhije judskog mezara, to je posebno, jeli, opet to je, znači, u Medini postoji, znači, ovaj posjeta čega? Poslanikove sallallahu alejhi ve sellem džamije, posjeta Uhuda, posjeta Berkije, posjeta Kuba i posjeta čega još? Hendek. Dobro, Hendek se prolazi usput, znači Hendek nije, jer posjećuje, znači zato mi kad idemo, mi ne silazimo kod Hendeka. Nego samo prođemo tu usput da kažemo tu je bila bitka. A znači nećemo ništa znači posebno, jeli, nećemo ništa posebno ovaj posjećivati. Znači, posjeta džamije, u paketu se tu posjećuje mezar poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i nakon toga se posjećuje, znači, ovaj, jeli, Kuba i Berkija i Uhud. I to je ono što se posjećuje, znači, u Medini, ništa drugo mimo toga. Ako se prođe pored uspud pa se kaže ovo je Mesjidul Džumu'a, džamija, Mesjidul Džumu'a, to je džamija gdje je prva džuma u islamu. Ali nije došao čovjek ciljano da ide posjeti, nego uspud, prošao to ne smeta. Ali da se ide posjećivati nešto posebno, to znači ne. Pa se znači u Medini posjećuje poslanikova sallallahu alejhi ve sellem džamija, njegov mezar, sallallahu alejhi ve sellem, Mesjidul Kuba, Bekija i Uhudsko mezar. To se znači posjećuje. A što se tiče Mekke, u njoj se ne posjećuje ništa. Ne posjećuje, znači, ni Gav Hira, ni pećina Seur, ni kuća u kojoj je navodno rođen poslanik sallallahu alejhi ve sellem, što je danas biblioteka, tvrdi se, ali nikakvih dokaza za to nema. Ne posjećuju se, znači. Ono što mi što radimo, odemo na Arefat, da vidimo, znači, ljudima da pokažemo gdje su obredna mjesta. Znači, to nije posjećivanje u tom smislu, znači, da ima posebnu odliku nešto, nego čovjek ode, znači, da vidi, ako dođe, znači, da potpuni u predstavu gdje se obavlja, a uprotivno posjećivanje posebne mjesta, odlazak, ne znam, u ovaj, posebne kakve pećine, penjanje gore po brdima i ovaj,
to je sve znači neispravno i to ne treba činiti. Ovo bi bilo nešto o historijatu neke Medine, ukratko jedna ta izvađena iz mora, znači, a o tome da se govori opširno, o tome se znači može pričati, pisati i teško je, znači, kazati sve što se može spomenuti o neke Medine. Međutim, čovjek koji odlazi dole na ta mjesta, trebao bi, znači, tako, ljudi kada idu negdje na nekakve odmore, dobijaju tako skripte, letke, da znaš gdje ideš, kako se, tako. Ja znam, kada dolaze stranci u Jordan, imaju kurse, kako se ponašati. Jer u zemljama tim negdje su muslimani, ne može odjeća svakakva ići, pa znači daju upute kako. Pa dobro, subhanallah, ako oni za svoje hodanja i gledanja, znači po planinama i brdima, imaju upute, pa za čovjeku nije preče vjerniku ide radi ibadeta, da zna znači gdje ide i gdje dolazi i znači da poznaje znači osnovne propise. Moje stvarite da to da nas pouči našoj vjeri, da nas počasti, znači da dugo posjećujemo ova dva grada i da nas počasti također smrću u gradu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sallallahu alejhi ve sellem.